U cilju smanjenja broja saobraćajnih nezgoda izazvanih tehničkom neispravnošću vozila, Policijska uprava u Pirotu u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila sprovodi preventivnu akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Cilj ove akcije je da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila kako bi se uočene neispravnosti blagovremeno otklonile i ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja. Evo koji su dosadašnji rezultati akcije. U dosadašnjoj kontroli imamo oko 15 vozila koje su upućene na tehnički pregled. Od tih 15 su 13 putnička vozila i 2 teretna vozila. Nađena je neispravnost kod jednog teretnog vozila u pogledu uređaja za zaustavljanje. Najčešći kvarovi su na uređaju za upravljanje i zaustavljanje. Posle tehničkih pregleda ustanovljeno je da su ova vozila tehnički ispravna za učestvovanje u saobraćaju. Ova akcija završava se sutra, drugi deo akcije počeće 30. novembra i trajeće sve do 7. decembra.